Opštinski odbor Medijana partije Ujedinjenih penzionera Srbije obeležava 10 godina od osnivanja. Tim povodom organizovana je i svečana dodela članskih karata novim članovima, a oni najstariji dobili su zahvalnice. U PUPS-u kažu da ih raduje što im se pridružuju sve mlađi članovi. To je partija socijalne pravde. Ovde su socijalne pravde, ja to napominjem, posebno ističem iz razloga što ovo partija koja se isključivo zalaže za sve koji su socijalno ugroženi, ne samo za penzionere. Penzioneri su na nekakav način, a ne na nekakav siguran način, obezbeđeni sa nekim sredstvima za svoj život, ne sa nekakvim velikim, a šta je sa onim koji nisu za to obezbeđeni. Ova partija socijalne pravde stoji i iza takih slojeva stanovništva grada Niša, odnosno opšte Medijana. Ova partija je korektivni faktor u zaštiti socijalnih prava svih građana, kažu u PUPS-u. PUPS partija koja nije u ovom momentu, a verovatno neće nikad ni biti opredeljena da vodi kompletnu državnotvornu politiku, već je tu da bude korektivni faktor u zaštiti socijalnih prava svih građana i posebno stečenih prava penzionera. Penzioneri dele sudbinu svih građana, penzije prate plate i kada plate rastu i kada plate stagniraju i kada plate idu koji stepen unazad. U ovom momentu mi smo zadovoljni, najnižim kategorijama penzionera su penzije povećane, a delu penzionera je početo vraćanje onoga što je oduzeto u prethodnom periodu. U Nišavskom okrugu ima oko 70.000 penzionera. Najviše ih ima u Nišu, čak 50.000.